Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov započeo je dvodnevnu posjetu u Beogradu porukom da Rusija veoma ceni stav Srbije koji je usmjeren na ujedinjenje u Evropi, a ne razdvajanje. Lavrova je na aerodromu Nikola Tesla dočekao prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministra spoljnih poslova Ivica Dačić. Lavrov je kratko prokomentarisao situaciju u Ukrajini, poručujući ukrajinskom rukovodstvu da zaustavi nasilje i pozabavi se gasnim pitanjem, misleći na plaćanje gasa koji Rusija isporučuje Ukrajini. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić ocenio je da je ova posjeta još jedan korak napred u razvijenju odnosa dve bratske zemlje i podsjetio da između njih potpisan sporazum o strateškom partnerstvu. Neposredno nakon sletanja Lavrov je zajedno sa ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u vladi Srbije Aleksandrom Vulinom položio vence na groblje oslobodilaca Beograda u Drugom svetskom ratu i kod spomenika Crvenoarmejcu. Tokom boravka u Beogradu Lavrov će u utorak voditi zvanične razgovore sa Dačićem, posle čega je planirano obraćanje medijima, premijerom Aleksandrom Vučićem i predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem.